Proteklog vikenda počelo je takmičenje u okviru prve B lige za odbojkašice, gde se među 12 ekipa nalazi i odbojkaški klub Anonija iz Bačke Palanke. Plasman u prvu B ligu je najveći uspeh bačkopalanačke ženske odbojke. To je najveći uspeh i za nas i za Bačku Palanku. To se tiče samim ulaskom u prvu ligu, obezbedili smo nešto novo u Bačkoj Palanci i samom tim u istoriji odbojke u Bačkoj Palanci. Ulazak u prvu ligu je bio težak, trebalo je mnogo rada i truda. Nama je trenutno cilj opstanak u ligi i ako bi da Bog da se plasiramo na vrh tabele. U prvom kolu Panonija je na svom terenu dočekala ekipu Zlatibora iz Čajetine, a meč je završen trijumfom gošći koje su bile bolje u sva tri seta. Bila je borbena, borili smo se tokom cijele utakmice, ali mislim da ovo nije trenutno maksimum koji smo mi dali. Mislim da smo se malo uplašili zato što je ovo prvi put da igramo prvu B ligu i ovo je novo iskustvo, imamo dosta mladih igračica, imamo nove dve igračice koje još uvijek sklapamo ekipu i sve. Prevelik pritisak na ekipu Panonije zbog igre u prvoligaškom društvu uzeo je svoj danak. Tek je početak prvenstva, pa je zaočekivati da će se devojke u daljem toku prvenstva osloboditi treme i zaigrati onako kako to i umeju. Prva prilika ukazat će se već predstojećeg vikenda kada Panonija gostuje u Beogradu ekipi Crno-Bele 011. Sljedeće kolo igramo protiv Partizana u Beogradu, nadam se da ćemo tu ostvariti povoljan rezultat za nas. Protiv ekipe Zlatibora Panonija je nastupila u sastavu Majkić, Kolbas, Štrbac, Stanojev, Đurković, Stojanović, Vasić, Mandić, Badanjac, Gavranović, Vojinović. Meč drugog kola prve B lige Crno-Bele 011 Panonija igra se u subotu 10. oktobra.